dobrodošli u novi video na kanalu RDHD. U ovom klipu ponovno lekciju serijala školom zvučite matematika za 8. razred. Dakle, ovo je linearna jednačina sa dve nepoznate. Pa počnemo. U prvom primjeru imamo 3 plus x jednako je 5. Ovo je najnormalnija linearna jednačina sa jednom nepoznatom. I drugi primjer je linearna jednačina sa dve nepoznate, odnosno 3 plus x jednako je y. A u drugom obliku se može prikazati kao y minus x jednako 3. Sad imamo vrstu zadatka koji ima primjer dve nepoznate. X na kvadrat plus 2y minus x plus 1 na kvadrat jednako je 5. X na kvadrat plus 2y minus x na kvadrat plus 2x plus 1 jednako je 5. X na kvadrat plus 2y minus x na kvadrat minus 2x minus 1 jednako je 5. 2y minus 2x minus 1 jednako je 5, 2y minus 2x jednako 6, y minus x plus 3 je naše konačno rješenje, tačno y jednako x plus 3, minus x plus y jednako je 3, a u obliku funkcije je y jednako x minus 3. X plus 3y jednako je 10, što je jednako 3y jednako minus 1/3 x plus 10/3. Ove prave se seku, imaju zajedničku tačku i postoji rješenje zadatog sistema jednačine. Rješenje sistema je svaki uređeni par brojeva x, y koji zamjenom y jednačine daje tačne jednakosti. Eto, to je bilo to tiče ovog klipa. Nadam se sam pomogao da ste uživali i čao.